Ulica Mike Antića samo je jedna od ulica u Novom Sadu u kojoj vlada zabuna oko plaćanja parkiranja zbog postavljenih tabli za obeležavanje parking zone uprkos nezavršenim radovima na kolovozu. Dok neki vozači parking uredno plaćaju, drugi su ubeđeni da se ne plaća, iako table parking servisa nisu obeležene drugačije, verujući da kontrolori u tu ulicu i ne zalaze. Međutim, u parking servisu tvrde da su toj ulici i pored nezavršenih radova parking redovno naplaćuje. Javno komunalno preduzeće Parking servis radi pod ingerencijom Gradske uprave za saobraćaj i puteve i od nadležnih organa mi nismo dobili nalog za obustavljanje naplate u ovoj ulici. Rekonstrukciju kanalizacione mreže u ulici Mike Antića sprovode Zavod za izgradnju grada, Vodovod i kanalizacija i put. U dopisu iz Iga dobili smo odgovor da će raskopan kolovoz biti vraćen u prvobitno stanje posle dostavljenog atesta tokom ove godine.